Prvi oktobarski sneg ostavio je bez električne energije oko 7000 potrošača u opštini Prijepolje. Saobraćaj se odvija bez zastoja, a službe za održavanje puteva spremno dočekale snežne padavine. Udruženja novinara Srbije najoštrije osudila zabranu medijskog praćenja konvencije liste za bošnjačko jedinstvo dr. Sulejman Ugljanin, ekipi televizije Forum. Održana obuka za predsjednike biračkih odbora i njihove zamenike u oči nedeljnih izbora za nacionalne savete nacionalnih manjina. U petak oblačno sa povremenom kišom, a na planinama sa snegom. Maksimalna dnevna temperatura do 8 stepeni. Pratite vesti televizije Forum. Ja sam Aldina Lujnović. Sa prvim snegom stigle su i nevolje za žitelje planinskih sela, gde je visina snežnog pokrivača i do 20 cm. Pod težinom vlažnog snega došlo je do kvarova na dalekovodima i niskonaponskoj mreži, pa je tokom prošle noći bez struje ostalo oko 7000 potrošača, što predstavlja oko 40% od ukupnog broja u opštini Prijepolje. Radnici elektrodistribucije od ranog jutra su bili na terenu i uspeli su do 15 sati da otklone kvarove na području Zvijezda, Seljašnice, Kolovrata, Ivanja do Lučica, Karoševina, Toca i Đurova do Drenove. Otklanjanje kvarova još ih je čekalo na području Brodareva, Aljinovića, Drenove, Kosatice, Kaćeva, Hisarđika, Velike Župe, Babina i Jabuke. Iako je prvi sneg ove godine poranio, sva tri preduzeća koja održavaju puteve na teritoriji opštine Prijepolje su ga spremno dočekala. Kolovozi su klizavi i mokri, ali na njima nema snega. Za lokalne puteve nadležna je Direkcija za izgradnju, a čišćenje je do nove godine povereno firmi Trgošped. Prema rečima direktora direkcije Radovana Cmiljanovića, izvođač posjeduje ispravnu mehanizaciju i dovoljne količine soli za ovaj period. Mi smo bili pripravni što se tiče tih puteva, tako da imamo jedino sneg na putevima prema Babinama i prema Kamenoj Gori. Mi smo odmah u dogovoru i sa predsjednicima mesnih zajednica i sa našim izvođačem koji je izabran do nove godine, a to je firma Trgošped, dogovorili da oni danas od 11 krenu u čišćenju tih putnih pravaca. To su ta dva putna pravca, znači prema Babinama i prema Kamenoj Gori. Ovi dole niži putni pravci, oni su čisti, su putevi i mi inače održavamo po prioritetima. Tako da je ovi što su putevi prvog prioriteta, oni su čisti. Za održavanje magistralnog puta nadležno je građevinsko preduzeće Putevi. Prema rečima Edine Đinović, rukovoditeljke održavanja puteva, mehanizacija je bila na terenu već sa prvim pahuljama. Magistralni put prvog reda Borova glava – Barski most u potpunosti je prohodan. Očišćeni su i putevi drugog reda, ali dodatni posao putarima stvara drveće pored kolovoza, koje je usled težine snega polomljeno ili izvaljeno. Ulice i trotoare u gradu i kolovratu održava javno komunalno preduzeće Lim. Ovaj prvi sneg nije nam pričinio nikakve neprijatnosti, mi čak nismo imali potrebe ni da reagujemo. Malo je na nekim stablima na Miloševskom putu došlo do lomljova grana, ali nije ništa strašno. Zvanično zimsko održavanje puteva počinje 15. novembra, a iz komunalnog preduzeća Lim, Direkcije za izgradnju i preduzeća Putevi poručuju da su spremno dočekali oktobarski sneg. Na vozačima je da budu pažljivi i prilagode brzinu vremenskim uslovima. Povodom zabrane medijskog praćenja konvencije Liste za bošnjačko jedinstvo dr. Sulejman Ugljanin, ekipi televizije Forum, oglasila su se i medijska udruženja, Udruženje novinara Srbije i Nezavisno udruženje novinara Srbije. Udruženje novinara Srbije je povodom dopisa televizije Forum medijskim udruženjima pozvalo stranku demokratske akcije.
Iz SDA, koja je bila organizator događaja, UNS-u je rečeno da je to bila greška protokola, dok je u zvaničnom odgovoru na mail koji je televizija uputila PR službi stranke Demokratske akcije i tražila objašnjenje zašto je ekipi televizije Forum zabranjeno praćenje skupa, napisano da na skupu Prijepolju mediji nisu bili pozvani, jer lista za bošnjačko jedinstvo dr. Sulejman Ugljanin ima svoje snimatelje koji produkcijski odrađuju taj posao. Nezavisno udruženje novinara Srbije najoštrije osuđuje odluku organizatora konvencije liste za bošnjačko jedinstvo dr. Sulejman Ugljanin da ekipi televizije Forum zabrani izveštavanje sa ovog javnog skupa. U saopštenju NUNS-a se navodi da Ustav, Zakon o informisanju i medijima i međunarodne konvencije garantuju slobodu informisanja i zabranjuju bilo kakav oblik cenzure i diskriminacije novinara i medija i zahtevaju od SDA javno objašnjenje ovog neshvatljivog incidenta. U nedjelju 26. oktobra su izbori za nacionalne savete nacionalnih manjina. Za predsjednike biračkih odbora i njihove zamjenike obuku je organizovalo radno telo Republičke izborne komisije u opštini Prijepolje. U nedjelju će u opštini Prijepolje biti otvorena 33 biračka mesta, toliko i biračkih odbora koji su pored Republičke izborne komisije zaduženi za sprovođenje izbora. Obuka je potrebna zato što pojedini predsjednici biračkih odbora ili pojedini članovi ili zamjenici članova biračkog odbora su po prvi put na sprovođenju ovih izbora i zato što su malo i specifični izbori za sprovođenje savjeta nacionalnih manjina. Na pojedinim mjestima se nalaze i po dva biračka spiska i više glasačkih listića, da malo pojasnimo oko toga kako bi protekli izbori da nema nikakvih grešaka u ovom izbornom procesu. Da li je stigao izborni materijal? Hoće li na vrijeme biti dostavljen? Posle obuke izborni materijal će biti podeljen, spakovano je sve i danas će biti podeljen izborni materijal. Jesu li završene sve ostale organizaciono-tehničke pripreme za održavanje izbora? Uglavnom su, znači, biračka mjesta u školama, sve je to završeno, samo danas da predamo njima materijal i očekujemo da će, obavještenja su podeljena, tako da očekujemo da će bez ikakvih problema proteći ovi izbori koji su zakazani za nedjelju 26. Da li će u biračkim odborima biti i posmatrača proglašenih izbornih listi? Mi smo dobili posmatrače i imaju i posmatrači izbornih lista, tako da će biti to u materijalu da predsjednici biračkih odbora budu spremni. Znači, u materijalu koji su dobili bit će obavještenje ko ima pravo da prisustvuje na tom biračkom odboru. Koja je uloga posmatrača u biračkom odboru? Da, posmatraju, nemaju, znači, pravo učestvovanja, samo mogu da posmatraju, znači, proces glasanja na biračkom mjestu. U slučaju da primete neku nepravilnost, kome se obraćaju? Birački odbor odlučuje o svemu. Znači, radno telo nije organ za sprovođenje izbora. Znači, organ za sprovođenje izbora jeste birački odbor. O svemu što se tog dana dešava, oni će na licu mjesta da donose odluke o bilo čemu se bilo ko šta neku primjedbu, bilo šta da. Do zaključenja posebnog biračkog spiska 10. oktobra u opštini Prijepolje upisano je 11.813 osoba. Od toga 11.691 bošnjačke nacionalnosti, 118 romske, 2 makedonske i po jedan Rusin i Grk. Novinarka i autorka emisije Insider Brankica Stanković dobitnica je nagrade za hrabrost koja joj je dodeljena na ceremoniji u Njujorku. Ovu svetsku nagradu dodeljuje Međunarodna ženska medijska fondacija koja se 25 godina bavi jačanjem uloge žena u informativnim medijima. Osim Brankice Stanković, ovogodišnje dobitnice su reporterka CNN-a iz ratnih područja Arva Damon i Solange Lusiku Nsmir, novinarka iz Konga. Od 1. novembra u Srbiji će za vozače biti obavezne zimske gume, koje za prosječan automobil sa montažom koštaju oko 200 evra. U periodu od 1. novembra do 1. aprila, u slučaju padavina, snega ili leda na kolovozu, vozači su dužni da na sva četiri točka imaju zimske gume, dubine šare najmanje 5 mm. Ukoliko su vremenske prilike u toku zimske sezone takve da nema snega i leda na kolovozu, zimski pneumatici neće biti obavezni. U periodu od 1. novembra do 1. aprila van naseljenog mesta obavezno je posjedovanje lanaca u prtljažniku. Lanci se montiraju na pogonske točkove na deonicama puta koje su označene znakom obavezne upotrebe lanaca kada je sneg na kolovozu.
Što se obavezne opreme tiče, komplet sijalica više ne spada u obaveznu opremu. Sneg se zabeleo na području cele Prijepoljske opštine. Visina snežnog pokrivača je od 15 cm u Sopotnici do 30 na području Babina i Aljinovića. U petak će biti umereno do potpuno oblačno vreme. Kiša se očekuje povremeno u prepodnevnim satima i posle podne, a na planinama je najavljeno povećanje visine snežnog pokrivača. Prognozirana maksimalna dnevna temperatura 8 stepeni. U subotu prepodne očekuje se prestanak padavina, a posle podne postepeno razvedravanje. Od nedelje pa do 30. oktobra jutra će biti hladna, mestimično sa slabim mrazem, a tokom dana očekuje se pretežno sunčano vreme. Temperatura vazduha bit će ispod proseka za kraj oktobra. Od 21. oktobra do 4. novembra u S-Komercu Polimark majonez Delikates 500 ml 139 dinara. Najslađi domaći kolači 1 kg 299 dinara. Pogledajmo još jednom kratak pregled najvažnijih vesti. Prvi oktobarski sneg ostavio je bez električne energije oko 7000 potrošača u opštini Prijepolje. Saobraćaj se odvija bez zastoja, a službe za održavanje puteva spremno dočekale snežne padavine. Udruženja novinara Srbije najoštrije osudila zabranu medijskog praćenja konvencije liste za bošnjačko jedinstvo dr. Sulejman Ugljanin, ekipi televizije Forum. Održana obuka za predsjednike biračkih odbora i njihove zamenike uoči nedeljnih izbora za nacionalne savete nacionalnih manjina. U petak oblačno sa povremenom kišom, a na planinama sa snegom. Maksimalna dnevna temperatura do 8 stepeni. Poštovani gledaoci i gledateljke, pratili ste emisiju Vesti televizije Forum. Hvala na pažnji. Prijatno!